sportski pozdrav iz prohladnog Kruševca. Videli ste sudiju Milana Mitića sa loptom, izvodi današnje rivale. Domaćina ekipu Trajala u žutoj opremi i Dinama iz Vranja u tamnoj. Nenad Cakić nada se trijumfu danas protiv Dinama. Izveo je sledeći sastav: Stefan Stojanović, Sava Radić, Nikola Radmanovac, Džof Osman, Zlatko Ličević, Ivica Jovanović, Filip Gogić, Filip Đurović, Dušan Ponoševac, Igor Petrović, zamenik kapitena, i Aleksa Petrović, rezerve: Nenad Jovanović, Đorđe Radovanović, Milorad Savić, Nikola Milošević, Musak Baba i Aleksandar Tomić. Trener Dragan Antić odlučio se za sledeću jedanaestoricu. Na golu Stefan Popović, zatim Okoman Onimisi, Filip Bajić, Mlađan Stevanović, kapiten ekipe, Nikola Jovanović, Đorđe Veličković, Vasilije Spasić, Nikola Popović, Nikola Jaćimović, Vladimir Radočaj i Filip Stamenković, rezerve: Dušan Stanković, Milan Ilić, Marijan Petrović, Mladen Popović, Enes Dolovac, Miloš Antić i Nikola Simić. Počela je utakmica, glavni sudija Milan Mitić, pomoćnici Miodrag Zdravković, Aleksandar Marjanović, četvrti sudija Stefan Ćirić. Do Aleksa Petrovića ide Aleksa Petrović, veoma je brz Aleksa, prati ga Jaćimović, prilika za Gogića, imali 1-0, nema. Osman ubacuje, prilika i nema gola. Radočaj vraća do Bajića, očekujemo centar šut. Brže je skočio Stevanović, bori se Aleksa Petrović. Baca u vatru Ličević Gogića, šta će uraditi Gogić, Osman i nema gola. Trči Osman. Osman iz prve, odlično, i još jedan korner. Nekako najviše trči, najviše ima kondicije i dobar u skoku. Odlično Radmanovac prema Gogiću, Gogić pušta prema Đuroviću, ide Đurović. I dalje Đurović, Đurović prilika, šutira, ali pravo u ruke golmana Popovića. Stefan Stojanović je ovog trenutka sudija. Mitić označuje kraj prvih 45 minuta. U otvorenoj igri Trajali Dinamo 0-0. Nije bilo izmene ni u jednoj ni u drugoj ekipi. Trajala igra u sastavu Stojanović, Radić, Radmanovac, Osman, Liščević, Jovanović, Gogić, Đurović, Punoševac, Petrović, Igor i Aleksa Petrović. Popović za trenutak šutirao, Gogić traže penal, fudbaleri Trajala. Gogić. Gogić prema, šutira Aleksa Petrović i dobija aplauze. Gogić, prilika za Trajal. Ide Gogić, Gogić u prazno prema Ivici Jovanoviću, prilika, brani golman Popović. Ide Aleksa Petrović, vuče loptu Aleksa Petrović prema Ivici Jovanoviću, ima li sada gola? Nema. Osman, Gogić, Gogić prema Ivici Jovanoviću, centar šut prema Đuroviću i 1-0 za Trajal, 1-0. 60. minut utakmice, bravo za Ivicu Jovanovića, a strelac Filip Đurović, 1-0. Ide Spasić i nema ništa od ovoga. Prema Jovanoviću, nema snage Liščević da krene u napad. Odličan pas prema Gogiću, prilika za 2-0 i penal. 11 terac u 74. minutu. Ponovo na sceni stupio Ivica Jovanović, uposlio Gogića, a golman Popović napravio prekršaj za 11 terac. Oči u oči. I 2-0, 2-0, 2-0 u Kruševcu. Ivica Jovanović. Radost fudbalera Trajala, zaslužili se ovo vodstvo. Đurović i Bajić u duelu, Đurović, prolazi Đurović i nema gola. Krade Aleksa Petrović, prolazi Aleksa Petrović, Jovanović i brani golman Popović. Trajal je znači osvojio 26. bod.
sledi pauza, slede pripreme, jer drugi deo prvenstva počinje krajem februara. U nastavku još 7 utakmica. Želimo puno sreće Trajalu.